Ujedinjena seljačka stranka i Udruženje ratnih i mirnodopskih vojnih invalida Svrljig organizuju jednodnevni izlet u nedelju 10. juna 2012. godine. Tokom izleta planira se obilazak manastira Sveti Roman, manastira Đunis, Veliki Šiljegovac i Ribarske banje. Polazak je u 8 časova, a svi zainteresovani mogu da se prijave u sedištu Udruženja ratnih i mirnodopskih vojnih invalida, koje se nalazi preko puta osnovne škole, pored prostorija Ujedinjene seljačke stranke. Za izlet mogu da se prijave svi zainteresovani građani na telefone 060 0823 530 ili 062 800 5728.